Podrška žrtvama seksualnog nasilja u ratu cilj je tribine pod nazivom Istina kao ozdravljenje. Smognuti snagu, govoriti o bolnim ranama i još bolnijoj prošlosti nije lako. Žrtvama treba pomoć i razumijevanje. Ističe specijalista ginekologije i akušerstva i predsjednica kantonalne organizacije Žene stranke demokratske akcije Tuzlanskog kantona Zumra Begić. Želimo da pozovemo i sve nadležne institucije koje se bave ovim problemom da uznaprede, odnosno da unapreduju svoj rad kako bi pružili što bolju podršku u smislu rehabilitacije u nekakav, da kažem, najnormalniji okvir života koliko to mogu žrtve u ovom posleratnom vremenu. I naravno da očekujemo od pravosudnih organa da procesuiraju i adekvatno kazne sve počinioce ovog teškog zločina. Sličnog je mišljenja i diplomirana psihologinja i psihoterapeutkinja Aida Tule. Ona ističe da takvo bolno iskustvo proizvodi nesigurnost i strah. Zbog toga danas imamo problem da žrtve malo ili nikako ne govore o onome što su doživjele u ratnom periodu. Mislim da se ne govori dovoljno, uzimajući u obzir da i nemaju adekvatnu podršku, da budu, znači nisu adekvatno ni ohrabrene da se otvore i da govore, jer koji je cilj otvoriti se govoriti ako nećemo pristupiti onda adekvatno i kvalifikovano i ljudski pristupiti onda toj priči koja je poklonila povjerenje i otvorila se prema nama. Svi zajedno možemo biti pomoć i podrška žrtvama seksualnog nasilja u ratu i važno je da toga budemo svjesni, i pojedinci, ali i sistem. Poručeno je sinoć sa tribine u organizaciji kantonalne organizacije Žene stranke demokratske akcije Tuzlanskog kantona.